Svakih sat vremena u svijetu više od 5 žena ubiju njihovi partneri ili članovi porodice. U Bosni i Hercegovini, prema zvaničnim podacima, tokom 2021. i 2022. godine ubijeno je 19 žena, što je zabrinjavajući podatak na koje se upozorava kroz sveobuhvatnu kampanju Poštuj život, ne oružje. Pokrenutu kao odgovor na veliki broj incidenata uzrokovanih vatrenim oružjem sa tragičnim posljedicama koji se u Bosni i Hercegovini su se dogodili u bliskoj prošlosti. S nama u studiju je Ermin Pešto, predsjedavajući koordinacionog odbora za kontrolu malog oružja i lakog naoružanja Bosne i Hercegovine. Dobar vam dan i dobro nam došli. Dobar dan, zadovoljstvo mi je da mogu pozdraviti gledateljice i gledatelje vaše televizije. Hvala na pozivu, raduje me činjenica da možemo razgovarati o ovako bitnoj temi u ovim teškim vremenima. Da, čudan trenutak, možemo reći da jednostavno apeliramo protiv oružja s obzirom da, evo kako rekao ste, malo čas cijeli svijet priča o oružju, ali mi ćemo se boriti ovom racionalnijom stranom. Kako je zapravo isplanirana kampanja, kako će se provoditi na terenu i koji nadležni organi u BiH će učestvovati u provedbi? Pa prije nego što odgovorim na vaše pitanje, da samo ukratko kažem da je za BiH kontrola malog i lakog oružja i sprečavanje zloupotrebe vatrenog oružja generalno visoko rangirano na sigurnosnoj ljestvici i pored sigurnosne, odnosno pored migrantske krize, predstavlja jedan od velikih sigurnosnih problema. Prije svega zbog velike količine zaostalog naoružanja posleratnih dejstava i novih pojavnih oblika kriminalnih aktivnosti koje se pojavljuju i koje predstavljaju smetnju za stanovništvo Bosne i Hercegovine, region pa i šire. Ja moram reći da to traži određeni institucionalni odgovor. Takav odgovor postoji. Ja mogu da kažem da je Vijeće ministara usvojilo strategiju za kontrolu malog i lakog oružja. Dakle, mi već duži niz godina imamo usvojen takav strateški dokument sa pripadajućim akcionim planom. Imamo koordinacioni odbor na nivou države u kojoj učestvuju sva nadležna tijela u Bosni i Hercegovini, dakle sve policijske agencije u Bosni i Hercegovini. I to tijelo predstavlja jedan forum koje razmatra značajna pitanja u ovoj oblasti. Redovno se podnosi izvještaj Vijeću ministara i na stranici Ministarstva sigurnosti MSB.gov.ba su objavljeni naši godišnji izvještaje koji govore o ključnim elementima vezano za ovu temu. Isto tako želim da kažem da postoji jedan regionalni okvir u ovoj oblasti. Dakle, Vijeće ministara je negdje u julu 2018. godine potpisalo jedan dokument regionalni, to je mapa puta za borbu protiv ilegalne trgovine oružjem, koji isto tako predstavlja regionalni okvir na koji mi naslanjamo projekte u ovoj oblasti koje realizujemo. Zašto to govorim? Za nas je bitan taj strateški dokument, jer je on pravni osnov za organizaciju ovih kampanja podizanja svijesti. Kao što rekao ste, mi smo se odlučili da organizujemo ovu kampanju. Dakle, planirali smo niz aktivnosti sa konkretnim ciljevima pod nazivom Poštuj život, ne oružje. Dakle, sistematično smo pristupili organizaciji kampanje. Kampanju će provoditi Policija Brčkog distrikta Bosne i Hercegovine, Ministarstvo unutrašnjih poslova Republike Srpske i 10 kantonalnih ministarstava unutrašnjih poslova uz svesrdnu podršku UNDP-a, dakle, kancelarije u Sarajevu, a sve u skladu sa, odnosno uz pomoć donatorskih sredstava koje nudi multipartnerski fond gdje su nekoliko zemalja članica Evropske unije ponudile svoje sredstva za organizaciju ovakve kampanje. Kako smo to radili? Dakle, prvo smo pripremili jedan elaborat, u stvari metodologiju na koji ćemo način to raditi, definisali jasne ciljeve i odredili smo tri fokusne grupe. Kroz fokus grupe koje su održane, kroz sastanke sa fokus grupama koje su održane u Banja Luci, Mostaru i Sarajevu, jednostavno uključili smo određen broj stanovništva u rad tih fokus grupa kako bi vidjeli koja je percepcija stanovništva vezano za ovu problematiku. Tu smo odabrali stanovništvo otprilike životne dobe 25 do 60 godina, različitog spola, različitog obrazovanja i kroz rad tih fokus radnih grupa uočili smo da uglavnom građani nemaju povjerenje, da tako kažem, u pravosudni sistem, u relevantne institucije, da se osjećaju nesigurno, da traže promjenu zakonodavstva u ovoj oblasti, da su kampanje koje mi provodimo relativno nevidljive na terenu. I to je nama bio signal da definišemo tri ključne teme koje smo kroz ovu kampanju želimo da provedemo i tako dalje, a to su femicid, dakle tema femicida, odgovornog držanja i nošenja oružja i u zadnjoj fazi kampanje
fokusirat ćemo se na dobrovoljnu predaju oružja. Dakle, u ovom momentu fokusirani smo na femicid, već se provodi prvi talas kampanje, dakle, gdje razgovaramo o toj temi. To će trajati tamo negdje do kraja mjeseca oktobra, odnosno početka novembra, a zadnja faza ova će ići treći talas negdje početkom januara pa tamo do mjeseca marta. Da, kakve rezultate zapravo očekujete? Je li bilo još ovakve kampanje u prošlosti? Vidite, moje mišljenje je da svaka kampanja podizanja svijesti će polučiti određene rezultate. Mi kroz kampanju želimo da ukažemo građanima na opasnosti koje vrebaju od upotrebe oružja, zloupotrebe oružja, da građanima ukažemo na neke bitne teme koje su fokusirane na ovu problematiku, da stvorimo sigurno okruženje unutar i porodice i društva i tako dalje. Zaboravio sam reći, dakle, da ovdje imamo veliku podršku naših međunarodnih partnera, dakle, ne samo UNDP-a, nego da. I drugih međunarodnih partnera. Tako da u svakom slučaju mi ćemo pratiti i mjeriti rezultate tokom provođenja kampanje. Na kraju kampanje oni se mogu sumirati. Malo je teže mjeriti rezultate u nekim segmentima i aktivnostima, ali siguran sam da ćemo na kraju kampanje sabrati i vidjeti koje smo rezultate polučili na kraju. Kroz kampanju, dakle, kreirali smo različite poruke u zavisnosti od ove tri teme. Vi imate priliku, ukoliko prošetate gradom Sarajeva ili drugim gradovima u Bosni i Hercegovini, da vidite različite bilborde na ovu temu koje smo mi kreirali kroz kampanju. Te su poruke zaista interesantne. Ne znam da li gledalci možda vide. Da, evo vidite, ovdje je vrlo jedna interesantna poruka u smislu ove teme femicida, dakle, vrlo emotivna poruka, dakle, govori se o tome da nikad taj nasilnik nije poklonio cijev svojoj žrtvi. Jako emotivna poruka i mislim onako baš da će imati utjecaja na građanstvo i ko pročita ovu, zaista se treba zamisliti o svem ovom. Šta će sektor bezbjednosti poduzeti ili planira poduzeti kada je u pitanju ovaj problem femicida? Pa vidite, mi zapravo duži niz godina, ja sad govorim iz sektora sigurnosti i provedbe ove strategije, provodimo niz mjera i aktivnosti, prvenstveno u saradnji sa našim međunarodnim partnerima koji sam nabrojao, tu su pored UNDP-a i OSCE i Regionalni centar za kontrolu malog i lakog oružja. Koristimo velika novčana sredstva kroz fondove koji se nude i kroz ovaj regionalni dokument mape puta i mogu reći da smo država koja je povukla najviše sredstava u regionu za te projekte. Evo kad konkretno govorimo, ja mogu, zato nam treba jedna duža emisija, da nabrojim nekoliko značajnih projekata gdje smo u saradnji sa graničnom policijom, nadležnim ministarstvom unutrašnjih poslova podizali kapacitete vezano za borbu protiv ilegalne trgovine oružjem, pa se bavili ovim pitanjima vezano za izradu kampanja. Tu je brojna oprema koja je donirana u smislu borbe protiv ilegalne trgovine, edukacija policijskih službenika, saradnja policije sa tužilaštvima, jačanje forenzičkih kapaciteta. Da, to je jedna šira sistema. Tema koja nas može odvući u nekom drugom smjeru. Da, jesu li tragično dešavanje u našoj zemlji ukazala na neke nedostatke u tom sistemu koordinacije? Pa vidite, evo, recimo, kad razmišljamo o tome, imali smo nekoliko incidentnih, zaista brutalnih slučajeva i u Bosni i Hercegovini, i u regionu, u Srbiji i drugim državama regiona. Ustavna struktura je takva da imamo decentraliziran policijski sistem u Bosni i Hercegovini. Upravo smo kroz ovu kampanju nastojali da imamo jedan zajednički pristup, da koordiniramo aktivnosti, da pošaljemo zajedničku poruku. Možda nam treba taj koordinirani pristup i kod poduzimanja konkretnih aktivnosti. Ako analiziramo recimo šta je Republika Srbija uradila posle onog slučaja koji je tragičan slučaj u osnovnoj školi, vrlo brzo nakon par dana su izdate konkretne mjere u smislu izmjena zakonodavstva, stotine hiljada oružja, komada oružja je vraćeno i tako dalje. Mislim da nam tu treba jedan zajednički pristup jer u ovako decentraliziranom zakonodavstvu kantonalna ministarstva, odnosno kantoni, entiteti. Da, mi smo baš nekako svako razmišlja na način u skladu sa ustavnom strukturom da rješava pitanje na svom području i svojoj jurisdikciji. Kakve su nam procjene? Koliko imamo ilegalnog oružja u Bosni i Hercegovini? Da li se vrši oduzimanje? Da li se vrši uništavanje?
Pa to je uvijek aktuelna tema, vidite, onaj, nama se često podastiru neki podaci međunarodnih partnera, u ovom slučaju UNDP-a i nekih drugih međunarodnih organizacija, Small Arms Surveja i tako dalje, koji govore da u Bosni i Hercegovini po nekoj metodologiji koja nama nije poznata, ali urađena je u nekim periodima prethodnim, da je to negdje od 150 do 750 hiljada komada oružja u ilegalnom posjedu, ali obično se spominje ova cifra od 750 hiljada gdje se region, tako da kažem, i država Bosne i Hercegovine dovodi u negativan kontekst. Činjenica je da mi imamo problem sa kontrolom malog i lakog oružja, ilegalnim posjedom i tako dalje, ali činjenica je da je poduzimamo dosta nekih radnji i mjera da se to stanje unaprijedi. Isto tako postoji jedna vrsta metodologije, to je broj legalno registrovanog oružja pomnožen sa 2. Vi sad kad gledate u Bosni i Hercegovini imamo trenutno legalno registrovanog oružja oko 348.000 komada, to je po našim posljednjim izvještajima iz 2022. godine. Ja zaista mislim da je to prevelik broj i zaista oni koji primjenjuju i izdaju takve vrste dozvola se zaista moraju zamisliti da na ovakva mali broj stanovništva, relativno mali broj stanovništva u Bosni i Hercegovini, taj broj po meni je jako, jako velika. Da, gospodine Pešta, imamo li neku dobnu granicu? Ko zapravo posjeduje ilegalno naoružanje? Obično su to mlađi muškarci, ajde tako kažem, dobi od 18 do 35, 40 godina. Vi to možete vidjeti po svim izvještajima koji se pojavljuju na terenu i novinskim izvještajima, da je to ta dobna skupina i mi ćemo se upravo u drugoj fazi naše kampanje baviti tom problematikom i usmjeriti pažnju na tu mlađu dobnu populaciju, dakle, gdje smo uočili da možda i društvene mreže koje na neki način promoviraju i upotrebu oružja utiču na to, ali siguran sam da je to možda ta kategorija koja je najviše treća. Malo često spomenuli tu razjedinjenost našeg sistema, pa imamo i po entitetima i po kantonima i svašta nešto. Međutim, koliko je zapravo važna državna strategija ujedinjavanja prakse i kontrole i oduzimanja i na kraju, evo, uništavanja? Pa vidite, ja sam legalista, dakle, takva je ustavna struktura u Bosni i Hercegovini. Mm-hmm. Mi karakteristični smo po tome da imamo 12 zakona o nabavljanju državnom nošenju oružja. Ovaj koordinacijni odbor na čijem čelu sam ja trenutno nastoji da koordinira rad, odnosno da se bavi temama u ovoj oblasti na način da uočavamo probleme, pojave, da ih probamo delegirati kroz neke preporuke nadležnim tijelima da ih reguliše u konkretno. Jeste li zadovoljni situacijom na terenu? Pa vidite, jako je dobra koordinacija po mom mišljenju. Mi smo nekada davno, 2010. godine, pokušali predložiti državni zakon o oružju, međutim, on nije dobio podršku Ustavno-pravne komisije parlamentarne skupštine. Onda smo se fokusirali da ovih 12 zakona o oružju koje imamo uskladimo sa direktivom o oružju i sa svim drugim nekim međunarodnim dokumentima u toj oblasti. Ja zaista mogu reći, ponosan sam kao neko ko trenutno vodi ovaj koordinacijni odbor, da imamo jako dobru saradnju i da sarađujemo svih 12 jurisdikcija na implementaciji brojnih projekata u ovoj oblasti. Da, region Evropska unija, jesmo li slični ili srodni njihovim zakonima i standardima ili se približavamo? Pa vidite, ja mogu reći da mi u regionu, po mom mišljenju, kada je u pitanju koordinacije u ovoj oblasti, jako dobro stojimo. Imamo ovaj koordinacijni odbor, on je zaista potreban po meni Bosni i Hercegovini upravo zbog decentraliziranog zakonodavstva, ali mogu reći da smo postali i primjer u regionu, a samim tim i Bosna i Hercegovina, iz razloga što je Evropska unija prilikom izrade svog akcionog plana za borbu protiv ilegalne trgovine oružja bukvalno unijela ovaj dokument mape puta koji smo mi sačinili u regionu u svoj akcioni plan za borbu protiv ilegalne trgovine oružjem. Taj dokument ima jasno propisane ciljeve, indikatore. Mi u regionu se izvještavamo međusobno svakih 6 mjeseci u godini o 14 indikatora pokazatelja u ovoj oblasti, kako je trenutno stanje i na koji način naprijedite ovo pitanje. Sretno. Hvala vam. Nije vam lak posao, ali evo, važno je govoriti o tome i implementirati stvari na terenu. Hvala vam lijepo. Hvala najljepša. Hvala.